glasnik će dozvati: o stanovnici dženneta, vi danas sa Allahom imate sastanak. Allah želi da vas nagradi. Pa će reći: zar nije našu vagu dobrih djela učinio teško? Zar nije naša lica učinio blistavim? Zar nas nije sačuvao džehennema, uveo u džennet? Drugim riječima, to je to. Šta drugo kao nagradu možemo mi da dobijemo osim toga? Da nas sačuva džehennema, da nas uvede u džennet, vaga naših dobra djela prevagnula lošu, naša lica učinio blistavim. Šta ima, koja je to nagrada pored toga? Pa kaže poslanik alejhi selam: i dok oni budu u takvom halu, u takvom stanju, zablistaće svjetlost iznad njih, koja će obasjati džennet, pa će Allah dozvati: o stanovnici dženneta, selamun alejkum. O stanovnici dženneta, selamun alejkum. Pa ćemo oni odgovoriti: Allahumma ente selam, wa minke selam, tebarakte ja del dželali wal ikram. Allahu, ti si spas, od tebe je spas, slavljen neka si ti, o veličanstveni, o plemeniti. Zikr koji se uči poslije namaza. Ovo je svima poznato. Allahumma ente salam, wa minke salam, tebarakte ja del dželali wal ikram. I normalno bi bilo da kada god čovjek prouči ovaj zikr, da se sjeti ovog događaja. I onda nakon što proučiš ovaj zikr i sjetiš se toga susreta, onda ne može zikr ostali koji dolazi poslije toga da bude formalan. I nemoguće da poslije toga bude spalno. To je nemoguće. I da bude alhamdulillah. Samo da se ljudi kutariš, to je nemoguće. Nego kad se čovjek sjeti toga i susreta sa Allahom i ovih momenata, onda zikr mora da bude onako kako Allah traži. A to je polako, smireno, skrušeno. Pa će oni reći: Allahumma ente salam, wa minke salam, tebarakte ja del dželali wal ikram. Zatim kaže poslanik alejhi selam: Allah dželle wala će se nasmijati i reći: gdje su moji robovi koji su mi se pokoravali, a nisu me nikad vidjeli? Gdje su ti robovi koji su se Allahu pokoravali, a nikad Allaha nisu vidjeli? Zatim će Allah reći: ovo je dan želja. Ovo je dan želja. Zatim će reći stanovnici dženneta: Allahu, mi smo s tobom zadovoljni, ti budi nama zadovoljan. Zatim će Allah dželle wala reći: ovo je dan želja, tražite od mene šta hoćete. Pa će se svi saglasiti da traže od Allaha da otkrije zastor između njega i robova, da ga vide, i reći: Gospodaru, pokaži nam tvoje lice da te vidimo. Pa će Allah subhanahu wa ta'ala podići taj zastor. I onda će vjernici gledati u Allahovo lice dželle wala. I njegova svjetlost će ih obasjati tako da će zaboraviti na sve blagodati u džennetu, sve. Kada budu Allaha dželle wala vidjeli. I reće poslanik alejhi salatu selam: a da Allah nije odredio da tako bude, njegova svjetlost bi ispalila sve. Jer je nemoguće da vid koji je Allah dao ljudima, da oni taj vid koriste i gledaju Allaha bez da im našteti, to je nemoguće. Tolika je to svjetlost da je nemoguće u nju gledati. Pa kaže poslanik alejhi selam: a da Allah nije odredio
da je Allah nije sačuvao, njegova svjetlost bi ih spalila sve. Zatim će, kaže, Allah razgovarati sa njima pojedinačno i pitati: znaš li za taj i taj grije koji si činio? Znaš li za taj i taj grije koji si činio? Pa će rob reći: gospodaru, ti si me uveo u džennet i ti si mi to oprostio. Pa će reći: jeste, ja sam ti to oprostio mojom milošću i mojim rahmetom. I ovo je jedna predaja od poslanika alejhi selatu selam i mnogo drugih u kojima se govori o susretu vjernika sa Allahom u džennetu. Zbog toga vjernik o tim susretima treba da razmišlja, da odgaja svoje srce, da voli te susrete, da odgaja svoje srce na iskrenost sa Allahom subhanahu wa ta'ala, da vjernik voli pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala, da se vjernik Allahu pokorava u svemu što mu naređuje, a posebno kada su u pitanju namazi, a posebno kada je u pitanju sabah i kada je u pitanju jacija, i isto tako i kindije, jer je za nju došlo mnogo vrijednosti, da vjernik povede računa ovim namazima. Zbog toga nemojte se igrati s ovim namazima. Život je kratak, danas si među živima, možda sutra već nećeš biti, ili možda već danas u toku dana, ili možda sa džume izaći živ nećeš. Allah najbolje zna. I malo je slučajeva, i toga smo bili svjedoci u Siriji, da se dešavalo određenim Allahovim robovima da ovako dok slušaju džumu na hutbu, kao što vi slušate, da neko od njih preseli i da ne izađe iz džamije živ. I za to postoji velika verovatnoća. Zbog toga nemojte dozvolite dunjaluku da vas obmane, da jurite za dunjalukom, a da zapostavite propise vaše vjere, a posebno namaz. Kažem ovo, Allaha molim da oprosti meni, vama, molite ga i vi.